Euzu billahi minashaitanir racim. Bismillahir rahmanir rahim. Hvala Allahu gospodaru svjetova i neka je salavat i selam na posljednjeg Allahovog miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na njegove vjerne ashabe i na sve one koji budu hodili njegovim putem do kijametskog dana. Draga i poštovana braćo i cijenjene sestre, veza koja spaja muslimana sa njegovim bratom muslimanom, bez obzira koje nacije bio, bez obzira na boju njegove kože, na jezik kojim govori, jeste veza naše lijepe, drage vjere i našeg islamskog vjerovanja. Vjera islam je vera ljubavi, solidarnosti, suosjećanja s drugim ljudima, s drugim muslimanima. Stoga postoje određena djela koja nam pomažu da na najbolji mogući način ostvarimo ove plemenite ciljeve. I sam Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je ukazao kroz svoju poslaničku misiju na mnoga djela koja vode ka ostvarivanju ljubavi i samilosti prema muslimanima. Pa u jednom hadisu koga bilježi Imam i Muslim u svome sahihu, a prenosi ga Ebu Hurejre radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: šest je obaveza muslimana prema njegovom bratu muslimanu. Kada ga sretne, da ga poselami, kada kihne, da mu nazdravi, kada ga pozove, da mu se odazove, kada zatraži od njega savjet, da ga posavjetuje, kada se razboli, da ga obiđe i kada preseli ili umre, da mu klanja dženazu. Prvu stvar koju je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu spomenuo jeste nazivanje selama bratu muslimanu. Selam je Allahov pozdrav. Selam je pozdrav nas muslimana i pozdrav stanovnika dženneta. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: nazivajte selam onima koje poznajete i one koje ne poznajete. Kada nazovemo selam bratu muslimanu i kada mu kažemo eselamu alejkum rahmetullahi ve berekatuhu, neka je na tebe Allahov ili Božja milost ili Božji spas, mi bratu muslimanu želimo sve najljepše, želimo mu najljepše želje u njegovom životu. Selam je pozdrav ljubavi i razlogom praštanja grijeha, gdje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže: la tadkhulu al-jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu hal adullukum ala amrin idha fa'altumuhu tahabbtum afshu as-salama bainakum. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: nećete ući u džennet dok ne budete vjerovali. A nećete vjerovati dok se ne budete voljeli. A hoćete li da vam ukažem na stvar koju ako budete radili, vi ćete se zavoljeti? Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: efšu selame bejnekum, širite selam među sobom. Znači da je selam jedan od razloga širenja ljubavi među muslimanima. Kazali smo da je selam ili nazivanje selama jedan od razloga i brisanje grijeha, gdje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu rekao: neće se susresti dvojica muslimana, a nakon toga se poselamiti i rukovati, a da Allah dželešanu neće učiniti da s njihovog tijela spadaju grijesi kao što lišće spada s drveća. Drugu stvar koju je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje u ovom hadisu jeste obaveza muslimana prema muslimanu kada ga pozove da mu se odazove. Naime, u životu čovjeka muslimana jedna od plemenitih dijela jeste da mi sa bratom muslimanom dijelimo lijepe i fine i radosne trenutke u životu. Lijepi i fini radosni trenuci u životu jesu gozbe, jeste vjenčanje ili udaja, rođenje djeteta, preseljenje u kuću i mnogi drugi radosni trenuci. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je savjetovao da kada nas brat musliman pozove
na tu gozbu da mu se odazovemo. I dužni smo da to uradimo. Osim ukoliko imamo određeno opravdanje, onda smo dužni i vjera nas duži da se obratimo bratu muslimanu i da kažemo oprosti, izvini, ne mogu doći. U protivnom ćemo biti odgovorni i u protivnom ćemo učiniti grijeh. Kako god s bratom muslimanom dijelimo lijepe i fine trenutke u životu, također sa njim dijelimo i teške i žalosne trenutke u životu. Naprimjer, ukoliko se desi problem kod brata muslimana, desi se neka nedaća, žalost ili tuga, mi smo ti koji smo dužni da se odazovemo pozivu i da odemo i da s bratom muslimanom suosjećamo i da ga nastojimo da utješimo u njegovom životu. Treća obaveza prema bratu muslimanu koju spominje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu jeste kada brat musliman kihne, dužni smo da mu nazdravimo. Kihanje je jedan zdravstveni fenomen koji se dešava i koji koristi naše tijelo kako bi iz našeg tijela izbacili određenu prašinu, izbacili polen iz disajnih naših organa. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je savjetovao i rekao kada neko od vas kihne, neka kaže alhamdulillah, neka zahvali Allahu dželešanuhu. Da li smo se kad pitali zašto zahvaljujemo Allahu dželešanuhu zbog kihanja? Savremena medicina je dokazala da kada čovjek kihne, da u tom momentu, u jednom djeliću sekunde, zastaje ljudsko srce. I onda čovjek kaže, alhamdulillah, zahvali Allahu dželešanuhu koji je učinio da to srce ostane u životu. Nakon toga Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem nasavjetuje i kaže da onaj koji je čuo zahvalu nakon kihanja treba da kaže jerhamukallah, Allah ti se smilovao, a onaj koji je zahvalio Allahu dželešanu nakon kihanja kaže jehdikumullah ve yuslih balekum, Allah dželešanuhu vas uputio i Allah dželešanuhu popravio vaše stanje. Vidimo da i kroz primjer kihanja Božji poslanik nasavjetuje da među braćom muslimanima razmjenjujemo plemenite i fine riječi i savjete koji imaju za cilj da jačaju ljubav među muslimanima.